A mi ćemo sada ponovo do našeg sarajevskog reportera Slobodan Kovač. Ovoga jutra govori o nesrećama i nezgodama koje se dešavaju među vozačima električnih romobila i biciklista, koje se također u zadnje vrijeme znaju često dogoditi. E sad, je li problem nesavjesnost učesnika u saobraćaju ili je problem neadekvatna infrastruktura i zakonska regulativa? Idemo u nastavku čuti detaljnije od Slobodana. Tako je, Adela. Pa evo, s obzirom da je trenutno zaista velika gužva kada je u pitanju automobilski saobraćaj, mislim da ova urbana mikromobilnost ima i tekako velike prednosti. Biciklisti, oni koji koriste romobile, mnogo lakše i brže stignu na svoje odredište. Međutim, kada je to sve nekako zakonski neuređeno, tu se stvore i problemi. O tome ovog jutra i razgovaramo sa Damirom Margetom, koji je inženjer saobraćaja, tako i član udruženja Giro di Sarajevo. Evo, gospodine Margeta, kako vi ocjenjujete možda ovu trenutno saobraćajnu situaciju, posebno kada je u pitanju ta mikromobilnost? Kada se referiramo na vozila mikromobilnosti, s tim da je bicikl u Bosni i Hercegovini u cijelom svijetu poznat, desetljećima, dolazi do razvoja jednog novog vozila. To je e-romobil koji je napravio jednu revoluciju u saobraćaju, posebno urbanim sredinama, kako rijetko viđamo. Sa dolaskom novog vozila javljaju se novi izazovi, njegovo učestvovanje u saobraćaju i u zavisnosti od odgovornosti korištenja, odnosno poznavanja sigurne vožnje, ne moramo čak načelno ni reći ni pravila, zato što smo svi odgovorni za vlastitu sigurnost prilikom upravljanja bilo kojim vozilom, dolazi do određenih saobraćajnih nezgoda u kojima učestvuje upravo ova vozila, čemu svjedočimo i u našem glavnom gradu, ali i ostalim dijelovima Bosne i Hercegovine. Ovo vozilo, reći ću vam, je za 5 godina, odnosno 6, od kako se pojavilo u našem saobraćaju prvi put, doseglo, ako ne i prestiglo, broj biciklista na gradskim ulicama. Samim tim i karakterom ovih vozila mi vidimo sve više i više saobraćajnih nezgoda. Mi kao udruženje građana koji promoviramo urbanu mobilnost nemamo snagu, na primjer, policijskih organa da znamo tačnu statistiku, ali očito je da saobraćajne nezgode u kojima učestvuju romobili su sve češće i disproporcionalne su njihovom broju učešća u saobraćaju. To zaista fascinantan, kažem, podaci i procjene da je u tolikoj ekspanziji taj broj romobila, ali evo, zakonski nekako to neregulisano i možda su i zbunjeni oni koji koriste romobile, gdje se kretati, kako se kretati, po kojim pravilima, šta se čini po tom pitanju, da li možda naša resorna ministarstva mogu da se ugledaju na okruženje? Odlično pitanje koje je dvojako. Prije svega, što se tiče zbunjenosti vozača, svima je poznato koja su opšta pravila i šta je kućni odgoj prilikom upravljanja romobilom. Sa druge strane, upravo ste, vlast ima odgovornost da donese određeni zakonski okvir kako bi mogla na kraju krajeva organizovati taj vid saobraćaja. Bosna i Hercegovina, za razliku od zemlje regiona, gdje je ovo vozilo u potpunosti najprepoznato, a u Europi dobrano stasalo i u drugim zemljama već sada afirmisano, je posebna po tome što je jedan dio Bosne i Hercegovine još 2021. godine u svoj entitetski zakon uveo električni romobil kao vozilo. I on je tu u potpunosti prepoznat, samim tim podliježe zakonskim normama i samim tim u slučaju njihovog kršenja može doći do odvraćanja od strane policije, odnosno pisanja kazni, kako bi se vozači električnih romobila, da kažem, regulisali, odnosno uputili na pravila. Sa druge strane, u federaciji imate jednu pojavu koju je u najmanju ruku teško pratiti i razumjeti, gdje je shodno porastu broja električnih romobila, koji je primijećen čak i od vlasti, kantonalno ministarstvo 2022. godine donijelo jedan zakon koji je bio u potpunosti neprovodiv. Njegov pokušaj provođenja je trajao otprilike 48 sati, gdje je policija napisala nekoliko kazni i gdje su građani uvidjeli da je zakon loše napisan, s tim da tu odgovornost nosi onaj koji je
pisao zakon, a ne načelno čelnici tog ministarstva i vlada koja ga je donila. Zašto? Evo, pošto nemamo još mnogo vremena, zanima me koji su vaše preporuke, da li možda ograničiti brzinu kretanja romobila, da li popravljati putnu infrastrukturu? Gledajte, on je sam od sebe ograničen. Proizvođači su poduzeli sve da to vozilo bude opšte prihvaćeno, odnosno u širokoj upotrebi. Svaki ozbiljan proizvođač, da ih sad ne navodim, ima ograničenje na 25 km na sat i on, odnosno, ima u sebi tempomat ugrađen. Sa druge strane, priča o kvaliteti bicikličke infrastrukture u Sarajevu je jedna posebna tema i ako nemamo vremena, bolje da i ne otvaramo. Da li smo za vas konsultovali nadležni da možda vide kako napraviti najbolje rješenje? Ne, ti upiti kada dođu od savjesnih savjetnika u ministarstvu su više na jednoj poznaničkom nivou i na jednoj prijateljskoj osnovi, ali formalan poziv da podijelimo svoje znanje kojeg zaista imamo jer sarađujemo i sa drugim organizacijama gdje je prije svega istakao Centar za životnu sredinu iz Banja Luke i regionalne i druge organizacije sličnog karaktera, nikada niko zvančno nije uputio poziv, ali evo mi sretni smo, na primjer, prepoznali su nas konsultanti, recimo iz Europske unije koji su nas uzeli jedan projekat. Hvala vam mnogo, bit će sigurno još prilike da govorimo o ovome. Evo, čuli smo, poštovani gledalci, bar u kratkim crtama, evo kakva je situacija kada je u pitanju romobilski i biciklistički saobraćaj u Sarajevu. Mi se iskreno nadamo, eto, da će se ovo riješiti u najboljem slučaju uskoro, jer eto, svima su nam potrebni i romobili i biciklisti, na to i apelujemo sve vrijeme da se vodimo alternativnim vidovima saobraćaja, tako da eto, pratit ćemo šta se dešava.